predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić domaćin je predsednika Republike Turske Recepa Tayyipa Erdogana. Tim povodom upriličen je svečani doček ispred Palata Srbije. Održana je ceremonija potpisivanja sporazuma između vlade Republike Turske i vlade Republike Srbije. Srbija i Turska potpisale su 11 različitih sporazuma i memoranduma o međusobnoj saradnji u prisustvu predsjednika Aleksandra Vučića i Recepa Tayyipa Erdogana. Među njima su sporazume o saradnji u oblastima rada i zapošljavanja, upravljanja vanrednim situacijama, privrede i industrije, rudarstva i energetike, sporazum o slobodnoj trgovini, oblasti sporta, medija i informisanja. Erdogan je rekao da je postavljen put za budućnost odnosa dve zemlje i naglasio da postoji veliki prostor za njihovo unapređenje. Turski predsjednik je rekao da sa predsjednikom Srbije razmijenio i mišljenje o globalnim temama, ali i o situaciji na Bliskom istoku i regionu. Govoreći o ekonomskoj saradnji, Erdogan je izjavio da se saradnje dve zemlje na tom planu stalno unapređuje. U posljednje dve godine naša trgovinska razmena dostigla je 2 milijarde dolara. Investicije koje imamo u Srbiji premašuju 400 miliona dolara, a zapošljavamo oko 96 hiljada ljudi, rekao je predsjednik Turske. Erdogan je izjavio da će Srbija i Turska razvijati saradnju u oblasti namenske industrije radi zaštite mira i stabilnosti na Balkanu i dodao da dve zemlje mogu da idu zajedno, ruku pod ruku na putu zaštite mira i stabilnosti. Srbija ima kapacitete, Turska ima kapacitete i treba da zajedno koristimo naše kapacitete radi bolje budućnosti, naglasio je Erdogan. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da sa turskim predsjednikom Erdoganom razgovaraju o situaciji na Balkanu, kao da je jasno govorio o politici Srbije. A povodom posete predsjednika Republike Turske Srbiji, Privredna komora Srbije i Odbor za ekonomske odnose sa inostranstvom Turske organizovali su poslovni forum Srbija-Turska. Na forumu su se obratili Marko Čadeš, predsjednik Privredne komore Srbije, Nail Olpak, predsjednik Odbora za ekonomske odnose sa inostranstvom Turske, Recep Tayyip Erdogan, predsjednik Turske, Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije. Biznis forum Srbije-Turska u Beogradu prisustvovali su predstavnici oko 300 kompanija iz dve zemlje koji su dogovarali nove poslove. Ovo je četvrti poslovni forum dve zemlje koji se organizuje u prisustvu predsjednika Srbije, Turske, Aleksandra Vučića i Tayyipa Erdogana, rekao je Marko Čadeš. A predsjednik Republike Turske Erdogan na forumu je istakao: puno napora ulažemo da nastavimo na toj putanji i želim reći da su naše firme investicije takve da stvaraju nove prilike u Srbiji. Također je naveo da u Srbiji posluje 850 investitora sa turskim kapitalom, među kojima su 842 firme i 20 fabrika koji zapošljavaju 9600 ljudi. Na poslovnom forumu Srbija-Turska Aleksandar Vučić je izjavio da su turski privrednici dobrodošli u Srbiju i da se osjećaju kao u svojoj kući i dodao da je dolazak investitora iz Turske veoma značajan za našu zemlju. Aleksandar Vučić je naveo da Srbija i Turska imaju trend rasta u trgovinskoj razmeni kao i razmeni usluga, ali kada je reč o značajnim ulaganjima turskih kompanija u srpsku privredu. Još jedna poseta predsjednika Republike Turske Srbije korak ka jačanju prijateljskih odnosa i saradnje i još jedan korak ka unapređenju ekonomskih, kulturnih i političkih veza između Srbije i Turske.